Na državnom prvenstvu specijalne olimpijade u muškoj odbojci u Pirotu se minulog vikenda takmičilo 8 ekipa. Učestvovalo je oko 90 sportista. Njih je na ovom takmičenju pratio i globalni ambasador specijalne olimpijade Vanja Grbić. Kroz specijalnu olimpijadu, odnosno sportske aktivnosti i učešće na međunarodnim takmičenjima, doprinosi se boljoj inkluziji osoba sa smetnjama u razvoju. Oni baš vole da se bave sportom i to je izuzetno važno za njihovu socijalizaciju. Kažu da je sport jedna od boljih stvari radi njihove socijalizacije i mi se trudimo da im pomognemo u što većem broju u smislu broja takmičenja, broja treninga. I svaki put se oni radi u nekom dolasku, pogotovo kad su drugi gradovi u pitanju, da mogu da putuju, da se druže sa svojim vršnjacima. Ovo su retke prilike kada deca sa intelektualnim smetnjama mogu da pokažu ono što znaju. Odnosno da ne samo u okviru takmičenja za svoju školu ili klub, već i u okviru priprema za ono što će biti igre specijalne olimpijade, letnje ili zimske, pokažu u stvari koliko su srećni što uopšte imaju priliku da mogu da se takmiče, da se igraju. Ja sam presrećan kad mogu da provedem vreme s njim. Prošli vikend sa devojkama, ovaj vikend sa dečacima. Meni je u društvu njihovom jako lepo, zato što su to neiskvarene, čiste duše. Grad Pirot godinama unazad podržava aktivnosti specijalne olimpijade. Da vas podsetim da smo prve tri specijalne olimpijade sa svim takmičenjima, baš kao neke male olimpijade, održali u Pirotu daleke 2005. 6. i 7. godine, onda je to, hvala Bogu, i naišlo na podršku drugim gradovima. Naš klub je dosta dobro organizovan. Generalno, dakle, mislim da sport u Pirotu je masovan, da je dobro rasprostranjen, da imamo dobru infrastrukturu. Specijalna olimpijada u Srbiji ima oko 5600 članova i oko 3000 aktivnih sportista.